Božićni turnir i ove godine organizuje Sportski savez opštine Prijepolje pod pokroviteljstvom lokalne samouprave. Za razliku od ranijih, ove godine turnir se održava nešto kasnije. Pomerili smo ga zbog dešavanja u Varoši da se ne bi poklopili, tako da bi ekipe mogli da se prijave u Varoši Prijepolju, jer sarađujemo sa Sportskim savezom u Varoši. Očekujemo opet dobar odziv, iskreno očekujemo dosta jakih ekipa sa Tromeđe i Crne Gore, Bosne i Srbije. Znači, uzeo bi i da pozovem ekipe, fucalere da dođu, da se prijave. Prijave se mogu izvršiti do 9. ima plakate na broj telefona. Uplata po ekipi je 5.000 dinara. Fond nagrada je prvo mesto 120.000, drugo mesto 70.000 i treće 30.000 dinara. Imaće nagrade publike, specijalnih nekih nagrada za najbolji igrače i golomane kao i do sada. I hteo bih da kažem da se u Prijepolju igra jedan dobar futsal, zahvaljujući Prvožupskom Rubinu. Pratimo i Ramazansku ligu i pratimo Jaliju u Brodarevu gde je okuplja ogroman broj ekipa. Iskreno probat ćemo da svedemo kostur na 12 ekipa, da to ostane 12 jakih ekipa i od tih 12 mislim da će se boriti neko od njih za prvo mjesto na Božićnom turniru 2019. Ako sve bude kako je planirano, takmičenje po grupama trajaće 2 dana, a finalno veče odigraće se u nedelju 13. januara. Prošle godine najbolja na turniru bila je ekipa Pečenjara kod Benka Duga Poljana, koja je u finalu savladala Brodarevski Minimal.